španska umetnica koja živi u Barseloni i koja slovi za ženskog Manu Chaoa. Mnogima će to već odrediti pravac muzike kojim se ona bavi, a negde u nekoj novijoj terminologiji, kako i oni sami navode na svoje web stranici, reč je o Amerikana Kubani. Dakle, mnoštvo latino ritmova, vrele tople atmosfere i nadamo se stvarno dobrom koncertu. Amparo Sanchez dolazi na Palić pravo sa Siget festivala, a sa Palića nastavlja put Nemačke, Belgije, Francuske i na zaista brojne koncerte koje ima ove godine po Evropi.